Na poziv legitimnih organa vlasti 16. maja 1992. godine u tuzlanskom naselju Paša Bunar okupilo se više od 2000 dobrovoljaca iz Tuzle, formirajući prvu tuzlansku brigadu. Iako slabo naoružani, pripadnici ove brigade uspjeli su se suprotstaviti daleko naoružanijem neprijatelju, a brigada je čuvena i po tome što nikada nije izgubila niti jedan borbeni položaj. Dogodio se 15. maj, a 15. maj i svi postupci koje su neprijateljske snage radile tog dana govore u prilog da su imali namjeru okupirati Tuzlu i dodijeliti joj sudbinu Biljne, Brčkog Zvornika i svih onih gradova koji su doživjeli pogrom. Na sreću, znači, Tuzla je bila spremna na odbranu i Tuzla je tog dana odbranila, mogu reći, dobrim dijelom i Bosnu i Hercegovinu. Prva tuzlanska brigada bila je garancija sigurnosti stanovništvu, a njeni pripadnici svoju borbenost dokazivali su na čak 12 stratišta. Pa za ovu brigadu, to je prva brigada koja je osnovana u Bosni i Hercegovini u toku rata. To je jedno. Drugo, to je brigada koja je odmah po osnivanju sa dijelom svojih jedinica išla u borbu i to je bila omladina koja je bila u Trapericama, u Tenama, ali je imala hrabro srce i volju da odbrani ono za što smo se borili svi mi, a to je život normalan, miran, sa svim ljudima dobre volje. Kroz prvu tuzlansku brigadu prošlo je oko 6000 boraca, 240 ih je poginulo, a 1380 ranjeno. Patriotizam i ljubav prema domovini bili su motiv za sve njih. Od ove godine napravljena je jedna sinergija, stoga će se 16. maj obilježiti kao dan tuzlanskih jedinica. Jer u Tuzli se tada 16. 17. maja formiralo više jedinica samostalnih koji su kasnije se formirali u brigade. Ali jedinstven slučaj u Bosni i Hercegovini da se na jednom mjestu odjednom formira brigada i najjača brigada armije Bosne i Hercegovine. Sve brigade obilježavaju formiranje dana tuzlanskih jedinica koji je određen za 16. maj. Najbitnije nam je da podsjetimo građane šta se događalo tih dana i u to vrijeme, da djeca ne zaborave šta se dogodilo, jer ako oni zaborave, onda mislim da nemamo svijetlu budućnost Bosne i Hercegovine. Moraju znati kako je formirana ova Bosna i Hercegovina i kroz koje muke i patnje smo prošli da to ostvarimo. Sa mjesta sa kojeg su krenuli u borbu, 31 godinu poslije, okupljeni borci polaganjem cvijeća obilježili su godišnjicu formiranja brigade, prisjećajući se dana kada su se najbolji sinovi Tuzle odazvali na poziv kriznog štaba općine da brani svoje domove, Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu od agresora.